Kamata, jedan od najtežih grijeha. Svaki iole učen musliman zna da je kamata u islamu zabranjena. Uprkos tome vidimo kako je ova pojava rasprostranjena među muslimanima i kako se obistinjuju riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Raširit će se pred sudnji dan kamata, zinaluk i vino. Et-Taberani el-Efsad, prenosioci ovog hadisa su pouzdani. Rasprostranjenost ovog poroka nikako ne može biti opravdanje onome ko kaže da se danas čovjek ne može sačuvati kamate. Uzvišeni Allah je zabranio kamatu i naredio svojim robovima da je se klone, a Allah ne zadužuje svoje robove onim što ne mogu izvršiti. Uzvišeni je rekao, kao što stoji u prevodu značenja, Allah nikoga ne opterećuje preko mogućnosti njegovih. Sura El-Bekare, dio ajeta broj 286. Danas je mnogo onih koji olako shvataju ovu zabranu i lakomisleno se upuštaju u kamatne ugovore. Pogledajmo kakvoj opasnosti se izlaže onaj ko se bavi kamatom. Allah će ga izbezumljenim proživjeti. Uzvišeni je rekao, kako stoji u prevodu značenja, oni koji se kamatom bave dići će se kao što će se dići onaj kog je dodirom šejtan izbezumio, zato što su govorili kamata je isto što i trgovina, a Allah je dozvolio trgovinu, a zabranio kamatu. Sura El-Bekare, ajet broj 275. U ratu je protiv Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni kaže: O vjernici, bojte se Allaha i od ostatka kamate odustanite ako ste pravi vjernici. Ako ne učinite, eto vam onda neka znate rata od Allaha i poslanika njegovog. Prevod značenja sure El-Bekare 278. i 279. ajet. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga proklinje. Džabir radijallahu anhu je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prokleo onog ko uzima kamatu, onog ko daje kamatu, onog ko zapisuje kamatu i onu dvojicu koji to svjedoče, i rekao je: oni su jednaki. Hadis bilježi Muslim. Biti proklet znači biti udaljen od milosti Allaha uzvišenog, a ima li većeg nesretnika od onoga kome se Allah ne smiluje? Ubraja se u najteže griješnike. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: klonite se 7 upropaštavajućih grijeha: širk, sihr, ubijstvo čovjeka kog je Allah zabranio da se ubije, jedenje kamate, jedenje imetka jetima, bjekstvo na dan borbe i potvora čestitih vjernica da su zinaluk počinile. Hadis bilježe Buharija i Muslim. Izaziva Allahovu srdžbu i kaznu. Prenosi se od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: kada se zinaluk i kamata rasprostrane u nekom mjestu, zaslužili su Allahovu kaznu. Et-Taberani el-Kebir i Hakim, hadis je vjerodostojan. Na ahiretu će biti mučen teškom patnjom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u drugom hadisu: pa smo se uputili do rijeke od krvi. Na sredini rijeke je stajao čovjek.
Na obali rijeke je stajao drugi čovjek pred kojim je bilo kamenje. Kad god bi onaj sa sredine rijeke pokušao da izađe, onaj sa obale bi ga pogodio kamenom u usta i tako ga vratio na isto mjesto. Na kraju hadisa pojašnjeno je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je to onaj koji je jeo kamatu. Hadis bilježe Buharija i Muslim. Pokajanje od kamate. Onaj koji se pokaje prije nego što uzme kamatu, neće je ni uzeti. Uzvišeni kaže, kao što stoji u prijevodu značenja: a ako se pokajete, pa vama pripadaju glavnice vaših imetaka. Sura El-Bekare, 279. ajet. Onaj ko uzme kamatu, a zatim se pokaje, a nije poznavao ovaj propis, poput osobe koja odraste u nevjerničkoj sredini i ne poznaje učenje islama, nije obavezan da izdvoji taj imetak, nego s njim raspolaže kao i sa ostalim imetkom. Uzvišeni je rekao: onome do koga dopre pouka gospodara njegovog, pa se okani, njegovo je ono što je prije stekao, njegov slučaj će Allah rješavati. A oni koji to opet učine, bit će stanovnici džehennema, u njemu će vječno ostati. Prijevod značenja sure El-Bekare, 275. ajet. Onaj ko zna da je kamata zabranjena, ali je uprkos tome uzme, a zatim se pokaje, imetak stečen na takav način će udijeliti u dobrotvorne svrhe. Ukoliko je u prijekoj potrebi za tim imetkom, onda će ga koristiti, a kad bude u mogućnosti udijelit će njegovu vrijednost u dobrotvorne svrhe.